Lucky Lady's Charm je jedan od najvećih klasika koje možete pronaći u online i fizičkim kasinima, a često je dama iz naslova jedan od najprepoznatljivijih likova u slot igrama ikad. U svrhu ovog videa, u kojem objašnjavam kako igrati Lucky Lady's Charm, igrat ćemo deluxe verziju koja je gotovo identična onoj klasičnoj uz nešto bolju grafiku. Različiti simboli u igri imaju različite vrijednosti, ali dva se simbola posebno ističu. Lady simbol, odnosno simbol dame iz naslova, služi kao wild simbol i mijenja sve ostale, osim simbola kristalne kugle, kako bi igrači imali veće šanse za dobitak. Simbol kristalne kugle služi kao scatter, a otvaranje barem 3 takva simbola donosi ukupno čak 15 besplatnih vrtnji. Besplatne vrtnje funkcioniraju tako da se u njima svaki dobitak množi s 3, a zanimljivo je da se one mogu produžiti ako u njima igrač još jednom otvori 3 spomenuta simbola. Kao što možete vidjeti, tako se može doći do čak 30 besplatnih vrtnji, a to onda može biti izuzetno isplativo. Recimo da je RTP ove igre 95,13%, što je jedna od najistaknutijih mana ove igre, budući da postoji velik broj igara koje su nešto bolje po toj značajki. Što se tiče igre Lucky Lady's Charm, sada bi trebali znati nešto više o tome kako se ona igra. Ako želite saznati nešto više detalja, kao i doći do nekih savjeta kako povećati šanse za dobitak i igrati odgovorno, posjetite link u opisu. Vidimo se u idućem videu.